Nova sezona počinje za fudbalski klub Javor Matisa. Da je situacija u klubu neizvesna posle ispadanja iz Superlige Srbije, potvrdio je predsjednik Dragomir Lazović na konferenciji za novinare, na kojoj je pre svega pozdravio lokalne novinare i njihovu dosadašnju dobru i profesionalnu saradnju sa klubom. Dobar dan. Pre svega pozdravljam novinare i ono što je, ajde, dugi niz godina nešto pozitivno što se u ovom gradu dešava jeste bar odnos novinara prema fudbalskom klubu Javor. Ja to uvek ističem i u prvom plan stavljam, zaista jedan fair i korektan odnos koji je i više nego profesionalan. On je istakao da je u nedoumici da li će ostati na funkciji predsjednika kluba, pre svega zbog loše saradnje sa lokalnom samoupravom opštine Ivanjica. Što se tiče fudbalskog kluba Javor, mi smo imali prošlu sezonu koja je do posljednjeg kola bila jako, jako neizvesna. Naravno, ambicije kluba su bili ostanak u Superligi, međutim desilo se to što se desilo i slobodno mogu reći da Javor nije ispao zbog loših igara, Javor je ispao zbog nekih drugih stvari koje će se jednog dana izaći na videlo i nažalost to je uzrokovalo da se sada nalazimo u jednoj jako, jako nezavidnoj poziciji. Nezavidno iz dva razloga, jer moje učešće u klubu kao predsjedniku kluba, a u zadnjih 8 godina mogu reći da sam u tom obliku i potpuno sam i kao finansijer i kao predsjednik, su uz vrlo malo pomoći bilo prožeto tom ambicijom da ostanem u Superligi. Međutim, desilo se što je se desilo i bio sam po prvi put za 21 godinu u jako, jako onako velikoj nedoumici da ostanem na ovoj funkciji ili ne, i na današnji dan sam još uvek u toj jednoj dilemi gde jednostavno, ukoliko ne rešimo, znači, taj odnos pre svega sa lokalnom samoupravom, fudbalskom klubu se neće vidjeti svetlo i belo u narednom periodu, čak i moguć moj odlazak, i ja očekujem u naredna 3 do 4 dana zvaničan stav lokalne samouprave o tome. Ukoliko do toga ne dođe, klub će biti predat njima na korišćenje i nisam siguran da mogu da odigraju najniži rang takmičenja sa novcem koji daju u fudbal i sport uopšte što se tiče fudbalske igre. Tako da je to malo onako teška situacija. Međutim, ono što sam i pre njihove odluke doneo odluku jeste ono što me vezuje za ovaj grad i ovaj sport, a to je 21 godina jednog žestokog odricanja, kako novčanog, tako emotivnog i srčanog, i naravno da nisam mogao i zbog sebe i pre svega zbog onih mojih vernih saradnika i ljudi koji rade u klubu, kao i zbog određenog broja građana za koje sam potpuno siguran da im je fudbal, ajde kažemo, jako dragocena stvar i bitna, i koji vole ovaj klub. Doneo sam odluku da otpočnemo pripreme, jer je Javor i u prethodnom periodu jako kvalitetno radio i stvarao, znači, uvek generacije igrača koje mogu da nadoknade eventualne odlaske igrača iz kluba, tako da imamo jednu, ajde kažemo, relativno okosnicu mladih igrača koji sam sasvim siguran da, ukoliko dođe do nastavka mog bitisanja u klubu, mogu da odigraju sezonu koja će biti jako, jako kvalitetna. Mnogo smo izgubili ispadanjem, izgubili smo pre svega ozbiljna finansijska sredstva od Fudbalskog saveza Srbije koja pripadaju superligašima, i po prvi put mogu da kažem da smo izgubili jedan ugovor koji ni jedan klub u zemlji nije do sada imao, a ja sam ga sa Petrom i mojim saradnicima bio maltene definisao i dogovorio sa jednim evropskim klubom da imamo, znači, godišnje sponzorstvo sa privilegijom, odnosno prioritetom prodaje igrača u taj klub. Tako da je to bilo, znači, negde ostvareno 80% budžeta. Na današnji dan to je sve ukinuto i to je nula. Žalosno, ali istinito. Mislim da je fudbalski klub Javor brend ovog grada, star 104 godine, i mislim da apsolutno ponašanje i ne samo lokalne samouprave, već i građana Ivanjice nije adekvatno, nije fair prema tom klubu. Ovo, čini mi se da polako iščezavamo kao Ivanjičani, i to ide u nekom pravcu koji apsolutno nije dobar i ne ostavlja mogućnosti mladim ljudima da žive i rade
i, da kažemo, paralelno sa tradicijom nekog građanstva koje je nama svima bilo za ponos u narednom periodu. Što se tiče nekog mog, da kažemo, ličnog stava i nečega što je jako, jako bitno da građani Ivanjice saznaju, a što se tiče drugog dela, naravno, poznato vam je da je prethodni trener otišao iz kluba dva kola pred kraj, znači ulogu za sada će preuzeti kao prvi trener kluba naš bivši veliki igrač i pravi Javorac Milovan Milović. Očekujemo da mu se u stručni štab priključi još jedan iskusni trener. Tako da zvanično Milovan Milović je prvi trener fudbalskog kluba Javori, vodit će do daljnjeg, znači početak priprema u klubu. S druge strane, ono što smo dogovorili baš pre ovog sastanka kao kadrovsko rešenje jeste da će Marko Božović, koji je do sada bio pomoćni trener fudbalskog kluba Javor, dobiti novo zaduženje, bit će tim menadžer, znači tim menadžer, sportski tim menadžer, koji će brinuti o odnosima sa igračima, o dovođenju i odvođenju igrača i u kompletnom operativnom sportskom sistemu kluba u odnosu znači treneri i igrači, kao i atmosfera u klubu. Što se tiče odlazaka igrača, zvanično iz kluba je otišlo 7-8 igrača koji su bili standardni, a to su uglavnom igrači kojima je i istekao ugovor i koji nisu imali ugovornu obavezu sa Javorom ili su eventualno imali određene klauzule koje su im dali pravo da odu iz kluba. Ja se i ovom prilikom zahvaljujem šestorici, sedmorici igrača koji su zaista, neovisno što su ispali iz lige, ostavili jako, jako lep i dragocen trag u fudbalskom klubu Javor i želim im svu sreću, naravno, u drugim klubovima. Zvanično, ono što znam, da je Elemar Silva otišao u Široki iz Bosne i Hercegovine, da je Panić otišao u Letoniju, u Rigu, Marčić je postao član Spartaka iz Subotice, Crnomarković Radničkog iz Niša, Karišik za sada još nema klub i to je oni igrači koji su zvanično uz odobrenje kluba ili uz sporazumni, naravno, raskid otišli iz fudbalskog kluba Javor. Očekujemo par transfera, na njima se radi zvanično. Još nemamo potvrdu, ali mislim da će biti transferisani i Amanović i Mrkajić. Eto, to bi bilo otprilike, da kažemo, neko stanje u klubu. Što se tiče priprema, fudbalski klub Javor, a na tome smo u narednom periodu radili već godinama unazad, znači gotovo svih 20 godina unazad, letnje pripreme obavlja u Ivanjici, tako da će i ovaj pripreme biti, kažem opet, ukoliko se nastavi ta neka potpuna saradnja, obaviti u Ivanjici i tu su uslovi, da kažemo, za nas jako dobri iz prostog razloga zbog klime i zbog svega, a i krajnjem slučaju i zbog terena. U ovom trenutku ne mogu pričati o nekim ambicijama kluba. Posle svega što nam se desilo, mislim, ja bih bio zadovoljan ukoliko bi se našao kompromis među lokalne samouprave i kluba, a o njemu ne bi trebalo ni da pričam. Mislim, svaki pametan čovjek ili iole čovjek koji razume šta znači i društveni i sportski život u gradu bi trebao dotrči ovdje i da donese mogućnost ili rješenja pripomogne klubu. Kada to kažem, moram da razumijem dve stvari koje su jako, jako, jako bitne, a ona je sljedeća. Znači, za 21 godinu od kad sam ja u klubu, punih 21 godina, prvih, znači 13 godina sa Dušanom Sekulićem koji je ostavio neizbrisiv trag u fudbalskom klubu Javor, naravno u jednom zadatnom periodu Milana Pandurevića koji je pomogao klubu i zadnjih 6-7 godina kada sam ja sam, znači lokalna samouprava nije dala ni jednu žutu banku za finansiranje, znači ni jednu
žutu banku za finansiranje profesionalnog pogona fudbalskog kluba ja. I to je vrlo bitno da se objasni građanima Ivanjice, da ne lutaju kada pominju Javor i da ga povezuju sa opštinom, jer opština 21 godinu nema učešće, niti dodirnih tačaka sa fudbalskim klubom. To što fudbalski klub dobija preko Sportskog saveza je 25. deo ili 4% od ukupnog potrebnog budžeta fudbalskog kluba Javor i te pare se potroše malte ne zadržavanje terena za rad sa decom. Znači, ono što smo mi tražili, što je bio zahtev fudbalskog kluba Javor, jeste da opština sponzoriše treninge, utakmice, održavanje terena, infrastrukture koja je u njihovom vlasništvu, znači što je vrlo bitno, u njihovom vlasništvu i rad sa mlađim decom, sa kategorijama mlađe dece. I to je nešto što čini funkciju kluba kroz oblik, znači mlađeg. A seniorski tim nikad nije njima ni pomenut. Znači profesionalni pogon fudbalskog kluba Javor nikada nije pomenut, ti opština bila jednu žutu banku dala za to. To je jako bitno. Ja sam im postavio uslov, to stoji, postavio sam im uslov, znači uslov koji nisam ni trebao da postavljam, ali očita je priča da postoji, znači, jedna inertnost prema shvatanju što znači sport za grad i vidjet ćemo kako ćemo iz toga, da kažemo, izaći. Ambicije kluba jesu da opet bude samo stabilan. Ja ne mogu pričati sada o ambicijama povratka u Superligu, naravno ukoliko se to desi, a mi ćemo na prvih 7-8 utakmica osjetiti snagu postojećeg kapaciteta i kvaliteta igrača igrajući utakmice, mi ćemo sigurno opet tu šansu, da kažemo, i iskoristiti. Jer fudbalski klub Javor ipak želi to ili ne, u ovako kako jeste sada i kako situacija stoji, jedan od najbolje organizovanih, najozbiljnijih i klubova koji najmanje, da kažemo, pre svega duguju u našem fudbalu. Teška je situacija u sportu uopšte u Srbiji, jako je složena i teška, jako je malo ljudi ostalo koji žele sportu da pomognu. Naravno, to je žalost, ali je istina. Lazović je odgovarao i na pitanja koja interesuju javnost Ivanjice. Poznato je da je Javor ispadao i ranije iz prve lige, ali da se uvek vraćao jači i stabilniji. Da li će biti pojačanja i sada kada je ispao iz Super lige Srbije i da li će se odustati od izgradnje stadiona? Prvo pitanje sam, da kažem, indirektno odgovorio. Znači, čekamo za 3 do 4 dana odgovor opštine kada ćemo znati i definisati stabilnost kluba. Ukoliko oni budu odgovorili pozitivno na naše zahteve, sigurno je da ćemo raditi na tome da se dovedu adekvatna pojačanja koja će pre svega da stabilizuju sportski deo ekipe, a mislim, uz ono što imamo, ako dovedemo dobra i adekvatna pojačanja, doći ćemo sigurno i u poziciju da ne istaknemo ambicije, jer takmičice samo da bi postojao nije rešenje. Mi smo uvijek bili klub koji je imao neke ambicije i potpuno slažem sa vama da jednostavno ćemo juriti Super ligu ukoliko se bude sve stabilizo. To je pitanje jedan. A pitanje dva, što se tiče izgradnje stadiona, opet je, znači, ništa nije urađeno sa strane opštine. Mi smo i tu imali načelan predugovor sa investitorom koji je bio zainteresovan u jedno zajedničko ulaganje u novi stadion. Međutim, na današnji dan, posle zahteva koji je 2 godine, mi još uvek nismo dobili odluku Skupštine grada da izuzimaju teren predviđen za stadion i prebacuju ga, znači, investitoru koji ima interesovanje za izgradnju stadiona, tako da ni na današnji dan još nismo dobili ni jedan jedini papir od lokalne samouprave. Koliko dobijemo i taj papir, sigurno je da će se i o tome razmišljati, o dovlačenju, znači, investitora, zajedničkom ulasku u klub, ojačanju svih struktura kluba, izgradnji stadiona. Obzirom da je za klubove iz regiona osnova opstanka učešće lokalne samouprave u finansiranju, a da je lokalna samouprava opštine Ivanjica u te svrhe za fudbalski klub Javor Matis izdvojila 3 miliona dinara, što je nedovoljno za opstanak u najnižem rangu takmičenja, predsjednik kluba odgovarao je na pitanja kakva je ponuda Javor Matisa opštine Ivanjica kako bi klub opstao i takmičio se.
Znači, ja sam pre svega izvukao statistiku na broj stanovnika i na da kažemo, kapacitet budžeta. Fudbalski klub Javor dobija ubedljivo najmanje para u Srbiji. Ubedljivo najmanje. Znači, ja znam tačno koliko koji klub u kom gradu dobije. Šta je suština? Postoje više stvari. Više stvari koje opredeljuju. Pre svega, znači, država Srbija koja jednostavno kroz primjenu, odnosno donošenje odluka zakona o finansiranju u sportu je u potpunosti amputirala mogućnost, u jednom delu mogućnost lokalnih samouprava da više daju. Jer je donet zakon da jedan klub može dobiti 20% sredstava iz budžeta, međutim postoje, znači, naravno druge varijante i druge mogućnosti kako se iznađu rješenja za finansiranje sporta. To je pozicija 1. Pozicija 2. Ono što ja očekujem od lokalne samouprave i od svih ljudi u ovom gradu jeste da naprave, znači, instituciju koja se bavi sportom u gradu i koja će jednostavno da podigne, znači, jedan, ajde kažemo, pozitivni moral i pozitivno shvatanje sporta u ovom gradu i da iz drugih izvora, da kažemo, iz drugih izvora nadomesti, znači, ono što je, može ili ne može iz okvira budžeta. I treća stvar, naravno, je ono što nije na nivou lokalnih samouprava, to je na nivou države Srbije, jeste i ono što je najveći problem našeg, da kažemo, sporta, jeste interesovanje ljudi da ulažu u sport kroz oblik poreskih zakona koji su trenutno da kažemo, na snazi. Jer jednostavno vi, ne znam koliko ste upoznati, fudbalski klub kao fudbalski klub je udruženje grupe građana, znači jedna neprofitabilna institucija koja može stvoriti dobit, ali tu dobit može samo da koristi investicije, ne može koristi, znači, u profitne, znači, varijante i tako dalje. Znači, pre svega potrebno je ono što je neophodno se izmeni, znači, zakon o sportu u svim oblastima, oblasti poreza, oblasti investiranja, finansiranja i oblika organizacije društva. I to je nešto što država treba da uradi i jednostavno treba da oslobodi ili da napravi liberalnu stopu poreza prema ulaganju u sport koja bi sigurno, da kažemo, odbijajućom stavkom od dobiti firmi i preduzeća omogućila tim istim preduzećima koje finansiraju sport odbitak, znači, poreza na dobit da bi se povećala sredstva za ulaganje u sport. Mnogo teška situacija u svim klubovima i u regionu i okruženju. Ja ne poznajem ni jedan jedini klub u državi, a znate da sam predsjednik Super Lige koji je, da kažemo, profitabilan ili koji može apsolutno na bazi donatora ili sponzora da jednostavno opstane. To je jako, jako složena situacija, jedna sistemska problematika koju treba dugoročno, da kažemo, dugoročno rešavati.